Na kraju još jedne spektakularne sezone najgledanijeg rijalitija na Balkanu. Vreme je da se pohvalimo fantastičnim rezultatima u prethodnih 9 meseci. Šesta sezona Zadruge apsolutno je pokorila društvene mreže i nastavila neprikosnovenu dominaciju na Instagramu, YouTubeu, ali i TikToku. Ako ne sedite, sada je pravi trenutak da to uradite, jer slede brojke od kojih će vam se zavrteti u glavi. Zvanični Instagram profil Zadruge prati čak 338.000 korisnika ove aplikacije. Na mesečnom nivou Instagram profil Zadruge beleži neverovatnih 7.200.000 poseta. Tokom 9 meseci trajanja hiperrealitija, Instagram profil Zadruge imao je 2.200.000.000 impresija. To znači da je 2.200.000.000 korisnika videlo objave na našem Instagram profilu. Brojke na Instagramu su impozantne, a tek YouTube. Zvanični kanal najgledanijeg realitija u regionu na YouTubeu ima više od 2.200.000 subscribera. Za 9 meseci korisnici YouTubea pregledali su impresivnih 100 miliona sati video sadržaja na zvaničnom kanalu Zadruge, što predstavlja neverovatnih 11.415 godina pregledanog video sadržaja na YouTubeu. Zvanični kanal Zadruge broji 2 milijarde i 500 miliona pregleda i čak 15 milijardi impresija. A najgledaniji video šeste sezone Zadruge na YouTubeu ima 1.200.000 pregleda. Zadruga je bez konkurencije, najgledaniji reality u regionu, a šesta sezona gledala se na YouTubeu na 6 kontinenta. Na zvaničnom YouTubeu Zadruge u Srbiji je pregledano 30 miliona sati video sadržaja. U Bosni i Hercegovini 20 miliona sati, u Hrvatskoj 12 miliona i 500 hiljada sati, u Crnoj Gori 4 miliona i 300 hiljada sati, u Severnoj Makedoniji 4 miliona i 400 hiljada sati, u Sloveniji 3 miliona i 400 hiljada sati, u Nemačkoj 11 miliona i 200 hiljada sati, u Austriji 5 miliona sati, u Švajcarskoj 2 miliona i 100 hiljada sati, u Americi 1 i 800 hiljada sati, a u Australiji 900 hiljada sati. Šesta sezona Zadruge ujedinila je svet. Zadrugu 6 pratili su i na YouTubeu korisnici sa Barbadosa, Kajmanskih ostrva, iz Zimbabvea, Kine, Italije, Novog Zelanda, Danske, Kanade, Kipra, Južnog Sudana, Holandije, Norveške, Malte, Finske, Ekvatorijalne Gvineje, Belgije, Monaka, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Velike Britanije, Švedske, Francuske, Luksemburga, Irske, Slovačke, Belorusije, Grčke, Islanda, Mađarske, Iraka, Tajlanda, Pakistana, Katara, Turske, Indije, Španije, Indonezije, Bugarske, Rusije, Brazila, Rumunije, Poljske, Egipta i mnogih drugih zemalja. Ako ste mislili da je ovo impresivno, čekajte da vidite TikTok. TikTokovi sa hashtagom Zadruga pregledani su neverovatnih 5 milijardi i 400 miliona puta. Sa hashtagom Zadruga 6, 2 milijarde puta. A sa hashtagom Zadruga Balkan, skoro 850 miliona puta. Najviralniji video na TikToku je ulazak Ane Ćurčić u Zadrugu 6, koji su TikTokeri gledali više od 606 sati. Ponosni smo na ove fantastične brojke, a najveću zahvalnost dugujemo vama. Hvala na poverenju koje nam pružate sve ove godine.